Preduzetnici u režimu paušalnog oporezivanja ili početnici koji tek planiraju da započnu svoj biznis od sada mogu da na portalu www.jpd.rs izračunaju poreske obaveze za 4 godine unapred. Ovaj kalkulator razvio je NALED u saradnji sa Poreskom upravom u okviru projekta javno-privatnog dijaloga za razvoj koji finansira Američka agencija za međunarodni razvoj. Kalkulator, kreiran prema budućoj formuli za utvrđivanje visine poreza i doprinosa, predstavljen je u Novom Sadu na prvom od 4 okrugla stola na kojima će javnosti biti prezentovan nacrt uredbe o paušalnom oporezivanju. Za 117.000 paušalaca u Srbiji promena donosi automatizaciju procedura, smanjenje birokratije i veću predvidljivost u pogledu utvrđivanja poreske obaveze. Početnici u poslovanju moći će elektronskim putem da saznaju da li imaju pravo da posluju kao paušalci i da kao i postojeći preduzetnici unapred izračunaju visinu poreza. Umesto akontacionog i konačnog poreskog rešenja koje je često kasnilo i duže od 6 meseci, u poresko sanduče elektronski će im stizati jedinstveno poresko rešenje za godinu unapred, izjavila je Jelena Bojović, direktorka za regulatornu reformu u NALED-u. Inicijativa za reformu paušalnog oporezivanja pokrenuta je u septembru prošle godine, kada je NALED zajedno sa Udruženjem za razvoj preduzetništva iz Niša lansirao kampanju Mesec paušalaca u okviru JPD projekta. Tokom kampanje prikupljene su ideje i predlozi svih zainteresovanih strana, sprovedena analiza postojećih sistema i pripremljen koncept reforme s kojom se otišlo pred resorne institucije. Nacrt uredbe, čije se usvajanje očekuje u decembru, a stupanje na snagu u januaru 2020. godine, predviđa niz pogodnosti. U naredne 3 godine poreske obaveze neće moći da im budu povećane više od 10% godišnje, a brojnim preduzetnicima biće smanjene 30% i više zbog nove formule za obračun poreza koja predviđa objektivno i lako proverljive kriterijume za utvrđivanje visine u odnosu na postojeći model. Predviđen je i niz podsticaja, kao što su smanjenje poreske osnovice tokom prve 3 godine poslovanja, kao i osnovice za preduzetnike mlađe od 30 i starije od 55 godina, za porodilje, osobe sa invaliditetom i osobe kod kojih se javila duža bolest. Važna novina je i to što će automehaničari i računovođe u buduće moći da posluju kao paušalci. Okrugli stolovi koje organizuju NALED i Ministarstvo finansija planirani su još u Beogradu, Nišu i Kragujevcu.